Studio Perlice. Dobar dan svima, ja se zovem Karmen Roško i imam 6 godina. Danas ću vam pričati o mom bubu. Znate što je bubanj? To je glazbeni instrument po kojemu se tuce i ima 2 palce i reme za oko vrata. Tako da možete hodati i bubnjati. Bum bum bum, dam dam dam. Pitala sam mamu da mi ga kupi, ali nisam rekla zašto. Baba su rekla, kad budemo išli na izlet šumu, ja sam nositi svoj bubanj i bubnjac. Kad dođe vuk, odmah se povijesi i tako nas neće pojesti. Jesam dobro smislila, zar ne?